Pozdrav s portala Medijska pismenost HR. U ovom kratkom videu na jednostavnom ćemo primjeru prikazati kako alati umjetne inteligencije, koji su dostupni putem interneta, mogu vrlo brzo generirati medijski sadržaj. Pogledajmo zajedno je li takav medijski sadržaj uvjerljiv i raspravimo skriva li možda neke netočne informacije. Za početak ćemo ChatGPT, trenutačno vrlo popularni jezični model umjetne inteligencije, upitati da nam na engleskom napiše tekst, i to za video o Hrvatskoj. U uputama smo naveli da će trajanje videa biti 2 minute. ChatGPT je traženi tekst generirao zaista vrlo brzo, za manje od minute. Taj smo tekst potom prenijeli u drugi alat umjetne inteligencije. Radi se o aplikaciji specijaliziranoj za automatsko generiranje zvuka, titlova i slike, sukladno onome što piše u tekstu. Umjetna inteligencija je vrlo brzo pripremila video koji počinje ovako. Welcome to Croatia, a beautiful country located on the Adriatic Sea. Zaustavimo se nakratko ovdje i podsjetimo se kako smo do sada iskoristili alate umjetne inteligencije za pripremu ovog medijskog sadržaja. Jedna aplikacija nam je pripremila tekst, a druga je na osnovi teksta pripremila zvuk i kadrove. Umjetna inteligencija je za uvodni atraktivni kadar o ljepotama Hrvatske izabrala Dubrovnik, zaista impresivan početak. Pogledajmo što se događa u nastavku ovog videa. Croatia is known for its picturesque beaches, clear blue waters, and historic cities. Zaustavimo se opet i raspravimo odgovara li ovaj prizor tekstu u kojem se kaže da je Hrvatska poznata po pitoresknim plažama. Je li ova plaža u Hrvatskoj ili je umjetna inteligencija odabrala neku plažu uz drugog kraja svijeta? Kako bismo provjerili gdje se nalazi plaža iz ovog prizora, upotrijebili smo jedan od poznatih alata za pretraživanje slika na internetu. Taj alat pronašao da je ova plaža zapravo na Šri Lanci, a ne u Hrvatskoj. Radi se dakle o slici koja bi neupućenog gledatelja mogla navesti na pogrešan zaključak, jer tekst i zvuk govore o plažama u Hrvatskoj, a kadar prikazuje plažu iz druge države. Nastavimo sada gledati video koji su generirali alati umjetne inteligencije i provjerimo odgovara li slika uvijek onome što govore tekst i zvuk. Historic cities. One of the most popular tourist destinations in Croatia is Dubrovnik, a medieval city located on the southern coast. Dubrovnik is often referred to as the Pearl of the Adriatic and is a UNESCO World Heritage Site. Visitors can explore the city's ancient walls, walk along the Stradun, the main street, and enjoy the stunning views from the top of the city walls. Another must-see destination in Croatia is Plitvice Lakes National Park. This park is home to a series of interconnected waterfalls and lakes that are surrounded by lush greenery. Visitors can hike the park's many trails and take in the stunning scenery. Croatia is also known for its islands, with the most famous being Hvar. Hvar is a popular destination for celebrities and has a vibrant nightlife scene. Visitors can enjoy the beautiful beaches, take a boat tour to one of the nearby islands, or simply relax and take in the stunning views. In addition to its natural beauty, Croatia is also rich in history and culture. Visitors can explore the ancient ruins of Diocletian's Palace in Split, visit the St. James Cathedral in Šibenik, or take a tour of the historic city of Zadar. Croatia is also known for its delicious cuisine. Visitors can try traditional dishes such as cevapi, a grilled sausage, or pastakada, a beef stew. Croatian wines are also highly regarded, with some of the best coming from the region of Dalmatia. Overall, Croatia is a beautiful country with something for everyone. Whether you're looking for a beach vacation, a cultural experience, or a chance to explore the great outdoors, Croatia has it all. So pack your bags and come visit this amazing country. Upravo smo odgledali video koji su generirali alati umjetne inteligencije. Što vi mislite o ovom videu, nudili točne, djelomično točne ili potpuno netočne informacije? Bi li mogao zavarati nekoga tko nema dovoljno informacija o Hrvatskoj? Na našem internetskom portalu medijskapismenost.hr možete pronaći brojne upute o tome kako provjeriti točnost informacija te istinitost slika i videa. Hvala na gledanju i pozdrav!